R serija od 7 bokobrana predstavlja klasične okrugle bokobrane s plavim kapama u heavy duty izvedbi. Dostupni su u dvije boje, bijeli s plavom kapom te crveni s plavom kapom i u 7 različitih veličina, od 28x38 cm pa sve do 100x138 cm. Time odgovaraju u svim plovilima dužine od 6 pa sve do 50 metara. R serija je iznimno popularna među komercijalnim plovilima, ali i brodovima za rekreaciju koji trebaju ovakav tip okrugli bokobran. Napravljeni su iz jednog komada koji je dodatno rebrasto ojačan kako bi pružio dodatnu snagu i izdržljivost.